Palestinski ministar spoljnih poslova Riyad al-Malki optužio je danas Izrael za genocid nad palestinskim porodicama i pozvao međunarodnu zajednicu da zaštiti palestinski narod dok mu se ne obezbedi sloboda. Al-Malki je na vanrednom sastanku Generalne skupštine Ujedinjenih nacija o sukobu između Izraela i Hamasa u pojasu Gaze rekao da svaka zemlja u svetu ima odgovornost da obezbedi da prevladaju mir, pravda i sloboda. On je apelovao na Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija da osigura da Izrael odgovara za ubistvo, kako je naveo, nedužnih Palestinaca i da mu ne bude obezbeđeno oružje, prenosi AP. Al-Malki je ocenio da se prisustvom više od 10 ministara, skoro svih iz arapskih i islamskih zemalja, šalje jasna poruka da se zaustavi nasilje. Kako okupatorska sila može da ima pravo da se brani kada je čitav narod pod okupacijom lišen tih istih prava, upitao je on odgovarajući na tvrdnje Izraela da reaguje u samoodbrani. Palestinski ministar je dodao da su Palestinci obavestili administraciju predsjednika SAD-a Josefa Bidena i bliskoistočni kvartet posrednika, Sjedinjene Američke Države, Ujedinjene Nacije, Evropsku uniju i Rusiju, da politički proces koji bi, kako se izrazio, doveo do kraja izraelske okupacije Palestine i njene prestonice, treba da usledi nakon završetka okupacije protiv palestinskog naroda. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres pozvao je prethodno Izrael i palestinski Hamas na hitan prekid vatre, apelujući na izraelsku vojsku da pokaže maksimalnu uzdržanost, a na Hamas da obustavi neselektivno raketiranje.